Ambasador Kine u Srbiji Li Mangang je na jučerašnjoj svečanosti izjavio da se proslavlja Dan Narodne Republike Kine, kao i velika istorijska poseta predsjednika Aleksandra Vučića u ovoj zemlji, kada je potpisano 12 sporazuma u ukupnoj vrednosti od 3 milijarde američkih dolara. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je prisustvovao ovoj svečanosti, rekao je da Pirot ima izuzetnu saradnju sa svim ambasadama. Mogu da izrazim zadovoljstvo što grad Pirot, ovako mali, ima saradnju sa gotovo svim ambasadama, pogotovo sa ambasadama najmoćnijih zemalja sveta. Znači sa ruskom i sa američkom i sa francuskom i sa, evo, juče ste to vidjeli, kineskom ambasadom. I to jesu protokolarni događaji, ljudi organizuju događaje povodom Dana državnosti. To su neke proslave kao što mi organizujemo Dan grada, ali je zadovoljstvo da primite pozivnicu od tih zemalja, zadovoljstvo je da prisustvujete na tim događajima kad ste u mogućnosti i naravno tamo imate priliku da u neformalnim razgovorima razgovarate sa ljudima sa kojima vjerojatno nemate često priliku da razgovarate. Evo, ja sam jučer razgovarao sa par ministara neformalno o nekim stvarima koje se tiču Pirota, muče Piroti. Kažem ponovo, zadovoljstvo je da grad Pirot od neke situacije kada, čini mi se, su zaobilazili Pirot svi, dođe u situaciju kada dobija pozivnice gradska uprava i ja lično sa svih strana. Vasić je istakao da će Pirot i u narednom periodu biti dobar domaćin svima koji žele da posete naš grad ili žele da Pirot bude njihova lokacija za investiranje.